Na sastanku koji je održan na Pravnom fakultetu u Beogradu, koji je organizovala inicijativa Pojas i put, razgovaralo se o pogodnostima koje Srbija nudi stranim investitorima. Saradnja Srbije i Kine je veoma značajna, posebno u oblasti infrastrukturnih projekata. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić predstavio je rad Slobodne zone Pirot i pogodnosti koje ona nudi. Ja sam recimo predstavio pogodnosti Slobodne zone u Pirotu kao i pogodnosti privredne klime koja je trenutno u našem gradu i nadam se da mi zaista i administrativno, ali i radnom snagom možemo da odgovorimo na potrebe određenih investitora. Dakle, ovaj sastanak je bio na nekom malo opštijem nivou, a konkretizacija će da bude kada oni budu došli kod nas i kada se zaista uvere u to da Pirot jeste jedna lokalna samouprava koja se odgovorno odnosi prema investitorima i koja zaista ima potencijala za dalji razvitak. Dogovoren je još jedan sastanak koji će biti održan u Pirotu, najavio je Colić i dodao da je cilj što pre pružiti pomoć zemljama u razvoju, a Srbija i Kina imaju zajedničke interese. Inicijativa Pojas i put je neka svetski široka inicijativa koja potiče od Narodne republike Kine, koja je vezana pre svega za njihov prodor na afričko, a pre svega evropsko tržište, koje podrazumeva jednu privrednu saradnju koja se bazira na zajedničkom interesu partnera. Dakle, Kina, kao što i sami znate, traži načine da dođe u Evropu i vidi Srbiju kao jedan od mostova prema Evropi i Evropskoj uniji. To mi, smatram, trebamo zaista iskoristiti. Za sva buduća ulaganja, posebno kineskih investitora, neophodni su konkretni zahtjevi, a njih ćemo dogovoriti na sastanku u Pirotu. Colić dodaje da su za sva buduća ulaganja, posebno kineskih investitora, neophodni konkretni zahtjevi, a njih će dogovoriti na sastanku u Pirotu. Globalni izazovi zahtevaju da sve države rade zajedno, kaže Colić, koji je pre par godina uz pomoć Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj posjetio najveći biznis inkubator u Pekingu. I zaista sam se uverio da Kina najiskrenije traži nove poslovne partnere na našim prostorima. Mislim da mi možemo to da budemo, a da toj poslovnoj potencijalnoj saradnji doprinosi i naš odnos prema Narodnoj Republici Kini, odnosno naš neutralni odnos koji se i sada u postupku vakcinacije, odnosno imunizacije stanovništva, i tekako pokazao kao dobar. Od maja prošle godine oko 140 zemalja i 30 međunarodnih organizacija potpisalo je više od 200 dokumenata o saradnji na zajedničkoj izgradnji pojasa i puta sa Kinom. Od 2013. do 2019. godine vrednost trgovinske razmene sa zemljama inicijative premašila je 6 milijardi dolara. Podsećamo, dolaskom kineskih kompanija u Srbiju izgrađen je most preko Dunava, autoput Surčin-Obrenovac i termoelektrana Kostolac. Pored toga, kineska kompanija Hestil je kupila železaru Smederevo, dok je kineska kompanija Zijin preuzela rudarsko-topioničarski basen RTB Bor. Saradnja sa kineskim investitorima će biti nastavljena, a očekujemo da Pirot bude jedan od gradova u kome će Kinezi otvarati firme, rekao je za televiziju Pirot zamenik gradonačelnika Miloš Colić.